Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Bratislav Dikić, jedan od optuženih u slučaju pokušaja terorizma, tražio je da mu se zbog zdravstvenog stanja ukine pritvor i uvede nadzor, a sa suđenja je zbog ponašanja izbačen dio prisutnih, među kojima i funkcioneri Demokratskog fronta. Suđenje za pokušaj terorizma tokom izbornog dana nastavljeno je u Podgoričkom višem sudu čitanjem optužnice i izjašnjavanjem optuženih, a Dikić je negirao krivicu i kazao da je optužnica neosnovana i izmišljena. Pretres je prekinut zbog isteka radnog vremena, a nastavljen je danas. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje vratilo se nešto više od 4.000 žena koje su koristile novčanu nadoknadu po osnovu rođenja troje i više djece. Kada će se preostalih 10.000 majki prijaviti birojima rada zavisi od njihovih interesovanja i dinamike savjetodavaca Zavoda za zapošljavanje u obavljanju administrativnih poslova. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović u oči susreta sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Sarajevu kaže da Vučića vidi kao političara koji će pomoći da se stvari na Balkanu popravljaju. Predsjednik Srbije Vučić izjavio je u oči zvanične posjete Sarajevu da su svaka posjeta, svaki susret i razgovor važni jer podrazumijevaju novi stepen odgovornosti. Predsjednik Srbije ocijenio je da Srbija i Bosna i Hercegovina imaju takvu prošlost koja opterećuje, ali i da postoji kampanja i značajna ostrašćenost u Bosni i Hercegovini protiv Srba, kao i da njemu ne vjeruje, kako je rekao, bar 50% Bošnjaka. Predstavnici država članica Evropske unije dogovorili su se da na još 6 mjeseci produže sankcije pojedincima i pravnim licima iz Rusije i Ukrajine koji se nalaze na crnoj listi zbog uloge u ukrajinskoj krizi, prenose agencije pozivajući se na izvor iz Brisela. Katalonski parlament je usvojio zakon kojim je ozvaničio svoje planove da se 1. oktobra u toj španskoj regiji organizuje referendum o nezavisnosti. Vlada u Madridu je već ranije proglasila takav referendum protivzakonitim i najavila da će ga spriječiti. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno, prije podne više sunčanih intervala, a tokom noći mjestimično kiša. Vjetar umjeren do pojačan južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Opširnije informacije možete naći na našem portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno!